U Brčkom je na prostoru u koji se nalazi u sklopu gimnazije Vaso Pelagić na Trgu pravde održana taktička vježba rješavanja terorističke prijetnje. U realizaciji vježbe učestvovali su jedinica specijalne policije i drugi policijski službenici policije Brčko distrikta, kao i jedinica za specijalnu podršku Državne agencije za istrage i zaštitu uz logističku podršku pripadnika tima za vezu, snaga za specijalne operacije, američke vojske pri ambasadi Sjedinjenih američkih država u Sarajevu. Taktička vježba je realizovana uspješno. U istoj je učestvovalo nešto preko 70 policijskih službenika Policije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i Državne agencije za istrage i zaštitu. Jedinica specijalne policije, Policije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, će u narednom periodu nastaviti sa planiranjem i realizacijom ovakvih vježbi i u sličnim vježbama će u narednih nekoliko dana učestvovati na različitim lokacijama u Bosni i Hercegovini kao podrška drugim jedinicama specijalnih policija. Ovom prilikom na kraju želim da se zahvalim menadžmentu javne ustanove gimnazije Vaso Pelagić na svesrdnom razumijevanju, podršci koju su nam pružili prilikom planiranja i realizacije ove vježbe.